Još jednom pozdrav svima, dragi moji prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal, evo nastavljamo sa psaltirom. Psalam 118, zahvalnost za pomoć Božju. Ovo ima malo više stihova, ali ne previše, 29, tako da evo da krenemo odmah. Zahvaljujte Gospodu jer je dobar, jer je doveka milost njegova. Zahvaljujte Gospodu jer je dobar, Kitov, jer je doveka, leolam, hesed, božanski hesed je njegov. Dakle, božanska milost je večna. To je ono što psalam hoće da kaže. Neka kaže Izrael, večna je milost njegova. I zaista, milost Božja je večna. Neka kaže dom Aronov, večna je milost njegova. Neka kažu svi koji se Gospoda boje, večna je milost njegova. I zašto Izrael? Zato što je to Boži narod. Zašto Aron? Zato što je on predstavnik svešteničke službe i levitske službe. Zašto da kažu svi koji se Gospoda boje? Jer zahvaljujući milosti Božoj, ljubavi Božoj, mi smo dobili spasenje u Hristu. Iz nevolje prizvah Gospoda, iz daljine on me usliši. Gospod je uz mene, neću se bojati. Šta mi može čovek učiniti? Gospod je uz mene, neću se bojati. Šta mi može čovek učiniti? Gospod mi pomože, pa slobodno gledam neprijatelje svoje. Mi to ne možemo razumeti, ali u staro vreme, kada je Gospod sa svojim narodom i kada se neprijatelji dižu protiv Božjega naroda, Božji narod se ne boji jer je Gospod sa njim, jer Gospod je vojevao njihove bitke. Bolje je uzdati se u Gospoda nego oslanjati se na čoveka. Bolje je uzdati se u Gospoda nego oslanjati se na moćnike. Uzdanje je mnogo bolje nego li se osloniti na čoveka, u Gospoda, nego li se osloniti u moćnike. I mi gledamo ljude danas. Kada imaju neki problem, oni traže od čoveka rešenje ili od nekog moćnog političara da mu reši problem. Psalmista kaže, bolje je uzdati se u Gospoda, nego se uzdati i tražiti pomoć od čoveka ili od moćnih ljudi, jer je Gospod moćniji od svih njih. Svi varvari me opkoliše, ali ih uništavam u ime Gospodnje, kaže David. I to nije fraza, to je tačno tako bilo. Opkoliše me i okružiše me, ali ih uništavam u ime Gospodnje. Opkoliše me kao pčele, oni žare kao oganj u trnju, ali ih uništavam u ime Gospodnje. Toliko ih je mnogo, kao roj pčela. Oni žare kao pčele kad peckaju ili kad uletiš u trnje, ali ih uništavam u ime Gospodnje. Opkoliše me kao pčele, one žare kao oganj u trnju, ali ih uništavam u ime Gospodnje. Udarili su na me i gurali da padnem, ali mi je Gospod pomagao. Gospod je snaga moja i pesma moja, on mi je spasenje. U vremenu drugog slavnog Hristovog dolaska, moći ćemo da opstanemo samo ako je Gospod s nama i ako nam on pomogne. Glas radosti i spasenja čuje se u šatorima pravednika. Desnica Gospodnja snaži, desnica Gospodnja uzvisuje, desnica Gospodnja snaži. Dakle, glas radosti, jer desnica Gospodnja snaži, uzvisuje, snaži. Kada moćna ruka Božja uzvisi nekoga, kada ga osnaži, kada ga ohrabri, onda nema straha za sinove ljudske. Neću umreti, nego ću živeti. Objavljivaću dela Gospodnja, prekorom me kazni Gospod, ali me smrti ne predade. I kada pogrešim nešto, Gospod me prekorava, ali me smrti ne predaje. Otvorite mi vrata pravde, ući ću kroz njih i slaviću Gospoda. To su vrata Gospodnja, kroz njih pravednici ulaze. I zato Hristos kaže svojim učenicima, ja sam vrat. I ko uđe kroz me, spašće se, pašu će naći i dušu će sačuvati.
I svi koji ulaze mimo tih vrata su lupeži i razbojnici. Otvori mi vrata pravde, ući ću kroz njih i slavit ću Gospoda. To su vrata Gospodnja, kroz njih pravednici ulaze. Zahvaljujem ti, kaže David, što si me uslišio. I spasitelj mi postao, što si me spasao. Jaša, onaj koji me spasao. Kamen koji odbaciše zidari postade, noseći kamen na uglu. To je Hristos kojega su zidari odbacili, ali on je postao kamen od ugla, kao kada su zidali plato za Hramsku goru i treba im jedan moćni kamen koji će da nosi toliki teret. I naravno, taj kamen koga su svi sapletali i odbacili, na kraju je postao kamen temeljac cele građevine. Zato je Hristos kamen temeljac plana spasenja. To učini Gospod i divno je u očima našim. To je dan koji stvori Gospod, radujemo se i veselimo se u njemu. O Gospode, spasenje nam daruj, o Gospode, uspeh nam daruj. To je dan koji stvori Gospod. Radujemo se i veselimo se u njemu. I dan Gospodnji, dan Hristovog dolaska je dan koji je Gospod stvorio, kada ćemo se veseliti i radovati u Gospodu. Neka je blagoslovljen onaj koji dolazi u ime Gospodnje. Blagosiljamo vas iz doma Gospodnjeg. Bog je Gospod i on nas je obasjao. Uredite povorku s grančicama, sve do rogova žrtvenika. Ti si Bog moj, tebi zahvaljujem, Bože moj, tebe uzvisujem. Zahvaljujte Gospodu jer je dobar, jer je velika milost njegova ili je večna milost njegova. Zahvaljujte Gospodu jer je dobar, jer je večna kitov milost njegova. Božanski hesed je večan i Bogu treba zahvaljivati jer nas voli, jer nas ljubi, jer nas je umio u ljubljenom sinu. Mi možemo samo da mu zahvaljujemo, da ga veličamo, da ga slavimo, jer je on Bog naš, Bog silni, večni i moćni, koji je moćniji od svih silnika, od svih ljudi ovoga sveta. I dobro je biti u Božjem naručju, dobro je biti u rukama Gospodnjim, dobro je biti sluga Gospodnji i dobro je služiti Gospodu. Zahvaljujte Gospodu jer je dobar, jer je doveka milost njegova. Bože naš, tebi zahvaljujemo jer si ti veliki, silan i moćan. Za sina tvoga, našega spasitelja, Hrista, koga si dao na krstu Golgotskom. Zahvaljujemo ti za tu milost, za tu ljubav što smo u njemu dobili spasenje, što u njemu imamo dar večnog života, što je njegova moćna desnica sa nama i što nas on vodi i čuva kroz ovaj mračni svet. Ti nas blagoslovi, vodi i čuvaj, a tebi sva slava, sila, moć i čast neka je, veliki, silni Bože, u ime ljubljenog Sina Hrista, do veka večno i u sve vekove vekova. Amen. Lep pozdrav svima, dragi moji.